Na pružnom prelazu u ulici Cara Dušana počeli su radovi koji će za krajnji rezultat imati veću bezbjednost učesnika u saobraćaju. Početku radova prisustvovali su i čelnici Železnice Srbije koji su naveli da će posao imati dve faze. Rešavanje odvodnje vode sa pruge i potom asfaltiranje i građevinsko uređenje putnog prelaza. Sljedeća faza je ugradnja savremenih uređaja za obezbeđenje saobraćaja na putnom prelazu i to će biti automatski uređaj putnog prelaza sa putoprelaznim polubranicima koji će u vreme kada nailazi voz biti spušteni. Radove su inicirali članovi Srpske napredne stranke iz mesne zajednice Majur, koji su uz podršku narodnih poslanika Aleksandra Peranovića i Bobana Birmančevića kontaktirali republičke organe zadužene za železničku infrastrukturu. Mi kao kandidati za članove mesne zajednice Majur, koje podržava Srpska napredna stranka, u stalnom kontaktu sa građanima prepoznali smo da je u vrhu prioriteta njihovi upravo izgradnja ovog pružnog prelaza. Ovo je dokaz da će vlada Republike Srbije uvek odgovoriti na inicijative građana, što upravo čini izgradnja ovog pružnog prelaza. Vrednost radova nije poznata, ali će se nadležni truditi da troškovi budu što manji, kažu predstavnici Železnice Srbije, i dodaju da će kompletan posao biti obavljen u narednih nekoliko meseci. Dinamika koja zavisi od većeg broja faktora, jer se tu nalazi više učesnika, ali je sasvim sigurno da će u relativno kratkom vremenu, u narednom periodu, oni biti završeni tokom ove godine. Članovi aktualnog saziva mesne zajednice naveli su da će uz podršku gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu, a u saradnji sa republičkim organima, uskoro početi rekonstrukcija dela ulice Cara Dušana, koja centar Majura povezuje sa obilaznim putem. Ova saobraćajnica teško je oštećena u majskim poplavama prošle godine.